Jedan najteži primjer u kojem ćete vidjeti ljubav poslanika Muhammeda alejselam, kako su ga voljeli. Govorit ću vam o dječaku kojeg je neko oteo, koji je prodan kao rob. I kako on zavoli poslanika. Poslušajte dobro. Ima li ovdje koje dijete od 8, 9 ili 10 godina? Ima. Koliko ti imaš godina? E, znači, radi se o djetetu manjem od ovoga. Zove se taj dječak Zaid ibn Haritha, radijallahu anhu. Časni ashab kasnije. To je ashab jedini spomenut u Kur'anu po imenu. Zaid, zapamti. U suri El Ahzab, ajetu 33. Da znate. Zaid, dok je bio dječak od 8 godina, krenuo je sa svojom majkom da posjeti svoga djeda. I na tom putu napadne i drugo pleme. Sad ćete vi mene gledati, još malo. Napadne i drugo pleme. I to drugo pleme uzme Zejda, otrgne ga od majke i proda ga u Mekki. Proda ga u Mekki na pijaci ljudi, na pijaci robova. A kupio ga je Hakim ibn Hizam. A on je bio čovjek koji se rodio u Kjabi. Jedini čovjek koji se rodio u Kjabi. Bio bogat čovjek. A bio je inače tečić od Hatidže radijallahu anha. Pa je on kupio te robove i tog dječaka Zejda i poklonio ga svojoj tetki. I onda, šta je uradio? Taj Zejd je bio kod Hatidže. Kad se ona udala za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ona mu ga pokloni. I od tada Zejd biva kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. To je sve bilo prije nego što će biti Muhammed alejhi ve sellem poslanik. Sad, s drugu stranu, šta se dešava? Zejdov otac i majka ne znaju šta se zbilo. Ne znaju gdje je njihov sin. Kud je otišao? Jesu li ga prodali u Šamu, Siriji, Jordanu, Palestini, u Arabiji, negdje drugo, ili u Jemenu, ili u Africi? Ne zna gdje je dijete završilo. I došlo je vrijeme hadža. Hadž kojeg su obavili mušrici. To jeste, Ibrahim a.s. i njegov sin Ismail a.s. oni su imali hađ od Allaha propisan. Ali vremenom, narod je zaboravljao i izmijenili su tu vjeru i taj hađ, tako da više to nije bio onaj Ibrahimov hađ, nego je to već bio nešto novo. Ali uglavnom nosilo ime hađ. I oni su došli, ti mušrici, iz njegovog plemena u Meku i tako obavili svoj hađ. U jednom vremenu, kada oni dođoše s licem u lice, ovako sa Zejdom, i obradovaše se. Pa Zejde, jesi to ti, jesam, jeste vi to, ono jesmo, drago mu bi. Šta je bilo, znaš li da babo i mama tvoji plaču i teško im za tobom? Jeste, ja sam ovdje u Mekki, on objasni kod koga je i kaže, pogledajte u rečenicu, kaže, ja sam kod najplemenitijeg čovjeka. Najboljeg čovjeka. Da rob, da dječak kaže kod koga je. A vi znate šta su prije radili robovima. Uzme, pa ga istuče, pa šta mu uradi sve. Ne da mu hrane, ne da mu jesti, spavati, zamara ga radom, puno rada. Čak je bilo u Africi da su, kada ne bi danas ispunio šihtu koliko treba, onda bi ti doveli tvoje dijete i osjekli mu ruke i noge, pa bi morao da radiš više. To je radio onaj kralj Leopold iz Belgije. Ne znam koji je, 5., 6., nije bitno. Ali poznat je po tome. I ima slika kako rob jedan gleda u ruke i noge svoje kćerke koju su mu, što su otkinuli. Zato što nije mogao taj dan puno da radi. On je radio, što kažem mi, ko rob, ali nije bilo dovoljno. Hoće oni još para. Hoće oni još od tebe da izvuku maksimalno. A ovaj rob, dječak, kaže im, ja sam kod najplemenitijeg čovjeka.
kod najboljeg čovjeka, drugim riječima. Kad je ta vijest doprla do Zejdovog babe, on se odmah obradovao i sakupio novac. Ali da vam pročitam šta je on pjevao u stihovima u svojoj toj tuzi za svojim sinom Zejdom. Kaže ovako, slušajte. Za Zejdom, evo, plačem jer ne znam šta se zbilo. Da li živ je da mu se nadam ili ga je nešto usmrtilo. Allaha mi ja ne znam, ali me zanima, nakon mene ravnica ubilte ili planina. Kad bih samo znao da li će se ikad vratiti, dođi i to mi je dosta, od dunjaluka više ništa neću tražiti. Na Zejda me podsjeti sunce kada svane, sjećanje se bude i kad sunca nestane, a vjetar kada puhne uspomene uzburka, oh kako dugo patim, o straha mi je muka. Na devu evo sjedam, po zemlji ću putovati, ni meni, a ni devi potraga ne smije dosaditi. Život ću tako provesti dok me smrt ne dohvati, bez obzira na dugu nadu, svaki insan će umrijeti.